U okviru projekta Efikasno upravljanje javnom svojinom za uspešnije lokalne samouprave finansiranog iz sredstava Exchange 5 programa ove nedelje organizovana je treća informatička obuka u hotelu Phoenix. Polaznici obuke su zaposleni iz svih 7 opština partnera na ovom projektu. Danas je počelo održavanje treće po redu obuke u okviru projekta Efikasno upravljanje javnom svojinom za uspešnije lokalne samouprave koji se finansira u okviru Exchange 5 programa. Dakle, obuka će trajati 3 dana i prolaze je zaposleni u opštinskim upravama partnera na ovom projektu. Dakle, u okviru ovog projekta razvijena je posebna baza javne svojine u skladu sa zakonom, nadležnim zakonima, odnosno više ih, i u skladu sa potrebama opštinskih i gradske uprave, a u cilju efikasnijeg upravljanja javnim svojinom. Dakle, ovu obuku prolaze zaposleni u različitim odeljenjima opštinskih uprava. Uglavnom su to urbanizam, finansije i odeljenje za imovinsko-pravne poslove. Dakle, i baza je osmišljena tako da sadrži sve podatke o jednom objektu, o jednoj nepokretnosti u javnoj svojini na jednom mestu. Podsjetila bih samo da je realizacija projekta počela decembra meseca 2018. Predviđeno je trajanje do kraja decembra 2019. godine i za cilj imamo tako efikasno upravljanje svojinom u opštinskim i gradskoj upravi. Partneri na projektu su stari, znači ovo je nastavak saradnje, grad Požarevac je vodeći partner i sa svojih 6 opština partnera sprovodi ovaj projekat, to su Veliko Gradište, Golubac, Petrovac na Mlavi, Kučevo i Velika Plana i Žagubica, da ne zaboravim. Cilj same obuke jeste unapređenje znanja i obučavanje zaposlenih za rad u novorazvijenim modelima geografsko-informacijog sistema, koji za krajnji cilj ima efikasan sistem upravljanja javnom svojinom, istakla je Marija Vujić, rukovodilac prodajnog programa kompanije OSA Računarski inženjering. Ideja je da korisnici nakon završene obuke mogu samostalno da rade u aplikaciji, pre svega da mogu samostalno da evidentiraju sve podatke neophodne za formiranje takozvanog NPS obrasca, to jest ne samo NPS obrasca, nego kreiranje elektronskog dosijeja u kome je NPS samo jedan dokument, među kojima naravno su i ostali dokumenti kao što su ugovori o korišćenju, kao što su fotografije određene nepokretnosti itd. Htela bih da napomenem i to da smo u okviru ovog poziva, za razliku od prethodnog, se potrudili da korisnicima što više olakšamo korišćenje aplikacije. U kom smislu? Republička direkcija za imovinu je u prethodnih nekoliko godina omogućila lokalnim samoupravama i drugim institucijama od značaja da podatke unose direktno na portalu e-uprave ili da ih unose putem masovnog importa iz sopstvenih aplikacija. Mi smo iskoristili tu šansu i sada u okviru naše aplikacije omogućili da korisnici sve podatke koje unesu o nepokretnostima mogu automatski da eksportuju u formatu koji je adekvatan za automatski pa import u Republičkoj direkciji za imovinu. Tako da se prosto nadam da će to biti jedan od najvećih benefita nakon završene obuke, ali i u postupku korišćenja samog sistema. A za samo stanovništvo, zapravo za građane, to praktično olakšava završetak određenih, da kažem, aplikacija kada oni apliciraju za određeni predmet da se završi. To definitivno, zato što u okviru sistema, pored podataka o samoj nepokretnosti, nalaze se i razni drugi podaci od značaja ne samo za ovaj poslovni proces, nego i drugi procese koji su u nadležnosti lokalne samouprave, tako da će to građanima puno značiti, jer će procesi i poslovni procesi, pre svega i procedure koje se odvijaju u okviru lokalne samouprave, a tiču se nepokretnosti, biti značajno ubrzane.